Vreme je za gosta Hronike. Večeras imamo dva gosta. To su studenti Visoke škole i strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Pirutu. Jelena Ćirić i Uglješa Nikodijević. Oni su studenti prve godine. Dobroveče. Dobroveče. Imamo lepovu za razgovor sa vama. To je danas i bila prestava za decu vrtića. Tako je. A, koje pravi da nam razi naziv prestave? Mi ćemo vidjeti i kadrove tokom razgovora iz ove prestave. Igrali ste je u tri vrtića. Lane, Čikajova, Zmaj i Neven. Neven. Najprej, Irena, kako je danas bilo na, na predstavima? Iskustvo je bilo fenomenalno, sjajno, zato što pravo prava u stvari nama je, kako bih rekla, čast i, i... Zadovoljstvo. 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 Kada u stvari deca primete da mi zaista sa uživanjem radimo i da je ta predstava u stvari zapravo posvećena njima, i aplauz i osmeh je nama i tekako prijao. Kažu da decu, deca ne mogu da se uopšte prevari, je to tačno? I tekako, I tekako. Kako oni reaguju? U toku predstava deca su znala čak i da odgovore i da doskoče, da učestvuju u pesmama i sa nama, da, da reaguju spontano, što je nama i tekako prijalo. I za početak mi smo se i, i tekako snašli. Da, sa nama je Uglješa Nikodijević, student također prve godine. Uglješa nije piroćanac, Irena je piroćanka, Uglješa je iz Zaječara. Otkud je prvo Uglješa ti u Pirotu? Pre svega, veče. Pa u Pirotu sam nekako zato što se odlučio za tu školu kroz rad u Crvenom krstu i kroz viš, dugogodišnji rad sa decom. I nekako kada u deci vidimo sebe i kada vidimo da su deca zadovoljna nama, Tako, dakle, to je nekako najbolji, najlepši osjećaj koji može da se osjeti u životu, bar po si, meni. Da ti si ublješao u kostimu, znači logično je da je da mrazio tako. Naziv, tako je. naziv predstave je ko je pravi da nam raz da otkrijemo tajnu, pošto ova predstava više neće biti igrana, samo znači danas su bile tri predstave. Je. Ko je dakle pravi da da mraz? Pa pravi da je da mraz u predstavi ne postoji. Ali pošto su deca naravno bila dobra, pravi da da mraz će ih posjetiti, u to verujemo. Da. Kako je, I tebe pitan, kako su danas reagovali mališani iz ovog te vrtića? Pa najbolje u, tom, u svemu tome je bilo što se vidjelo da nismo, nisu oni tu zbog nas, nego smo mi zbog njih nekako tu smo zato što su oni to želeli i tu su zato što će njima biti drago i lepo da učestvuju u predstavi. E upravo gledamo kadrove a, koje je danas njima naš snimac Dejan Denković iz Vrtića, čini mi se Neven. Da, rekli smo tri predstave ovaj, publika je, to, to je, to je u stvari prava publika, tako? Da, to je prava i najteža publika, može se tako reći, zato što je deco najteže nasmejati i najteže dobiti povratnu reakciju od dece, koju smo mi naravno dobili. Vi ste članovi Dranskog kluba, znači studenti ste prve godine. Kako sad da moram da vas pitam kako uskladiti rad na studijama i rad u Dranskom studiju jer su profesorke zahtene. Mi ćemo reći ko vam je sve isto pomagao. Pa nisu zahtevne toliko profesorke. Naravno, teško je da se uskladi obaveze pred ispitne trenutno i predstava, ali naravno za sve se ima vremena kad to volimo što radimo. Koliko dugo ste spremali ovu predstavu? Dve i po nedelje. Irena, tvoje iskustva tokom pripreme? Meni je pružena prvo šansa da prvi put učestvujem u dramskom klubu i jako sam zadovoljna i srećna jer je to moja velika ljubav pored uloge vaspitača u budućnosti. E, obzirom da sam i majka dvoje dece i tekako umem i da pričam i da deci predstavim na najbolji mogući način priču, sa zadovoljstvom sam prihvatila i smatram da je ovo tek početak. Rekla si malo pre prelovska u studiju da otkrijemo sad malo tajnu, ti si da kažemo kasno, ali nikad nije kasno. Kasno upisala studije, zašto? Posle 20 godina, pa tu su bile razne okolnosti, ali pre svega ogromno poslovno iskustvo, posao se posvetila deci i na kraju kada je to došlo vreme da mama preuzme ulogu vaspitača u budućnosti kada bi završila to što mi je i tekako bila želja, rešila sam a pored toga i ostvarila želju da budem i član Dramskog kluba. Da, ko je uvišao sa vama se radi od profesora? Znamo, nas je, nas je zvala na ovom predstavu kolegnica, odnosno profesorka Jelena Mekić, koja je još samo radila? Pored profesorki Jelene Mekić, radila je profesorka likovne kulture i umetnosti, profesorka Dragana Dragutinović i profesorka Bojana Nikolić. Da. Kako je, ajde otkrijemo malo tajno, kako izgleda rad, rad u dramskom studiju, jesu profesorke stroge? Ne. Nisu. Ne, on čak i vrlo, vrlo stvore neku prijatnu atmosferu sa nama, baš da svako od nas ima šansu da, da se pokaže na najbolji mogući, na, mogući način. A kako odmiče vreme i svaka proba, tako mi u stvari sve smo bolji i opušteniji. I eto, kao što smo imali prilike sad ove same tri predstave su pokazale da zaista to jeste i uspešan rad. Sad da vas pitam, znači, kak, sam taj rad u dramskom studiju, koliko je on, da kažemo, važan segment vašeg budućeg rada vaspitača strukovnog? I te kako je vaš? Baš iz tog razloga što je potrebno raditi sa decom na takav način, bez ikakvog stida prići detetu, otpraviti pesmu, odglumiti, jer tu je ipak pun hol dece i vaspitačica, a to moramo nekako da prevrodimo uz rad. Uglješa, tvoje iskustvo? Pa, nekako je to ono što je sastavno za vaspitača. Jer dobar vaspitač mora da zna kako da priđe deci, a deci je najbolje prići kroz glumu. Pored toga što mi stalno u životu glumimo, mi smo ti, te osobe koje njima moraju da pruže i te pesme i sve to što radimo sa njima kroz neku priču jer ako mi njima samo suoparno pričamo to gradivo, bit će im previše dosadno, a vrtići naravno tu pored da se nešto nauči je zabava, jedan vid zabave. Jel' ima još kolega na studijama, osim tebe, muškaraca? Ima, ima, imamo, imamo trenutno, na, prve, trenutno na prvoj, na godini kola. za, divno čudo, ja se začudio, na prvoj godini trenutno imamo preko deset kolega. Uh, jedan od kolega je tako,đer radio sa nama predstavu i bilo je nevjerojatno, izuzetno iskustvo. Kako je tebe prihvatio Pirot pa, i škola? <laughs> pa super je Pirot i kao sam grad i kao sama škola i odlično i i odlično su mi je prihvatili. Naravno, ja sam odlično prihvatio Pirot. Ne razlikuje se dosta od mog rada, mala sredina, ali prelepa. Kako idu studije, predavanja, dolazi ispitni rok, je tako? Da, još malo. Još malo sredina. malo u školi? Pa, pa gužo je sad, ubrzano je što se tiče oko praznika, oko završavanja predispitnih obaveza, ali za sad odlično ide tako da... Vidjet ćemo u daljoj budućnosti kako će se odvijati. Da. Evo rekli smo da danas se na, na žalost, možda nažalost žalost dece, znači imali samo tri predstave, možda je trebalo imati još koju predstavu za još do, do kraja godine, kao što to rade glumci Narodnog pozorišta, da. ali dobro, vjerojatno će biti prilike. Da li je u planu još neka predstava u Dramskom klubu, osim ove? Pa u planu i osim ove radimo letnju predstavu. Naravno, o tom potom bit će prilike da i to vidite i da doživite kao što smo i mi doživjeli to. Da. Hvala lepo što ste bili gosti naše televizije. Hvala, mi ćemo vam, naravno na kao i dosad, znači sve aktivnosti ove visoke strukovne škole. Da kažem, gledalcima su sa nama bili Irena Čirić i Uglješa Nikodivić, studenti prve godine visoke škole strukovnih studija za obrazvanje vaspitača u Pirotu, članovi Dranskog kluba. Danas su oni za mališane u tri vrtiće i predstavu koje pravi da nam raz. Hvala lepo. Hvala i vama.